Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava penzionere iz Novog Bečeja da u ispostavi filijale Zrenjanin u Novom Bečeju na adresi Maršala Tita broj 17 mogu preuzeti svoje penzionerske kartice. Svim korisnicima neophodan je identifikacioni dokument, lična karta ili pasoš, a porodični penzioneri, roditelji, staratelji i hranitelji trebalo bi da ponesu posljednji ček od penzije, odnosno izveštaj korisnika iz banke. Penzionerske kartice mogu se preuzeti ponedjeljkom i četvrtkom u periodu od 8 do 15 časova.